Mēs kā atšaldi? Edi, doģi! Vamos! Zavigai, zavigai! Vamos! Doģi! Ne! Ne tu, vamos! Doģi, vamos! Odavdies, visi ne, ajde! Doģi! Ajde, pičko! Ajde! Ne! Kasperi! Ajde! Doģi, ajde! Doģi, ajde! Ajde! To, legendo, stisni muda! Doģi, vamos! Vamos! Doģi! Vamo! Vamo, desno! Desno, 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 desno! Bravo, majstor! Vamo, plivaj ispod mula, ajde! Dođi! Da malo dođi da ne isječe šapice sve od ovih školjki. Dođi! Dođi! Da! Kasperski. Aldo, aj ste li brzo jedan skok od odgovor smula tamo? Aj tamo smula, radi klip još uvijek, oli? To je to, a?